Pazovizija je novi muzički festival takmičarskog karaktera koji će biti organizovan 26. aprila u Staroj Pazovi. Kako se čulo na konferenciji za medije, Komisija za manifestacije od opštinskog značaja utvrdila je spisak manifestacija koje su od značaja za ovu sredinu, a među njima su prvi put i dani Stare Pazove u Bratislavi 11. i 12. maja. Jedan od segmenata tog kulturnog programa je i koncert jedne muzičke grupe sa teritorije opštine Stara Pazova. S obzirom da mi imamo mnogo muzičara koji se na teritoriji naše opštine bave muzikom i da je nekako teško, naročito za ovaj prvi odlazak u Bratislavu, odrediti koja će to muzička grupa predstavljati našu opštinu, odlučili smo na Komisiji za opštinske manifestacije da organizujemo jedno takmičenje. Prijavni list se može preuzeti na sajtu opštine Stara Pazova na sajtu ili lično u Centru za kulturu Stara Pazova, gde se predaje najkasnije do 11. aprila. Svi članovi grupe moraju imati prebivalište na teritoriji opštine Stara Pazova. Grupa mora brojati minimalno 4, a maksimalno 7 članova. Grupa mora imati vokalnog solistu, a obavezan instrument su bubnjevi. Svaka grupa će na festivalu nastupiti sa dve kompozicije, jednom pesmom narodne muzike i jednom pesmom pop ili rock muzike. Kompozicije moraju biti poznati domaći hitovi. Mogu da nagovestim da će članovi žirija biti naši poznati muzičari, znači van teritorije opštine Stara Pazova, kako bismo potpuno onemogućili da bilo kakva poznanstva i veze odlučuju o tome ko će ići u Bratislavu. Svaka grupa nastupa sa jednom pop-rock i jednom narodnom pesmom. Organizator je Centar za kulturu, a pokrovitelj opština Stara Pazova. Pobednički bend očekuje i nastup 2. avgusta u Staroj Pazovi, gde će se 1. avgusta predstaviti drugo i treće plasirani bendovi.